Opštinska organizacija Crvenog krsta u Šidu jedna je od organizatora brojnih aktivnosti koje se organizuju u ovoj sredini sa ciljem upoznavanja javnosti od posljedica bolesti zavisnosti. Na ovu temu razgovaramo sa sekretarom Dušicom Poletan. Koje su aktivnosti organizovane u proteklom periodu? Evo, između ostalog, mjesec novembar svake godine je posvećen o bolestima zavisnosti. Cilj organizacije Crvenog krsta ne samo u Šidu, nego širom naše zemlje je edukacija mladih, pre svega, o načinima na koje mogu doći u dodir sa bolestima zavisnosti, a to je pre svega upotreba duvana, upotreba alkohola, ali i upotreba droga i opojnih sredstava i način na koji mladi treba da budu edukovani kako ne bi i kad bi došli u dodir sa tim da budu dovoljno informisani koje sve štetne posljedice izazivaju ove bolesti, posebno na mlad organizam kad oni tek treba da krenu u neki svoj novi život. Ono što je Crveni krst i ranije godina organizovao informativne radionice na temu bolesti zavisnosti, evo tako i ove godine. Ono što je ranije rađeno je i tako će biti i ove godine je saradnja sa udruženjem Zdravo odrastanje. On ima jednu lepu manifestaciju koja se zove Pesma protiv pušenja droge, side i alkohola, gde deca svojim pevačkim umećima izvode svoje tačke, ali prethodnica toga svega je edukativna radionica. Prvu radionicu smo zakazali 29. novembra u osnovnoj školi Branko Radičević, gdje će nam predavač biti Vera Dupalo, zamjenica direktora, koja je ranije sarađivala sa nama i na jedan ovako malo šokantan način deci prenosila poruke na temu bolesti zavisnosti, a druga radionica je zakazana za učenike osnovne škole Sremski front i to za više razrede, kada će nakon edukativnog predavanja, evo, njihovi vršnjaci, malo ih pesmom i igrom zabaviti. Ono što je važno je da se deci prenesu poruke koje su štetnosti duvanskog dima, koje su štetnosti upotrebe narkotika, opojnih sredstava, ali i ove bliži nam se također i 1. decembar kada obeležavamo Svjetski dan borbe protiv HIV-AIDS-a, kada ćemo i taj deo, pošto su veoma srodne aktivnosti, uvezati zajedno s tim, tako da će deca ceo mjesec novembar imati priliku da se informišu. Kako se odvijaju radionice, kakav je program? Program informativne radionice, pošto će obuhvatiti veću ciljnu grupu, moguće čak 100 polaznika i više, da to će biti učenici viših razreda sa posebnim akcentom na učenike 7. i 8. razreda, gdje ćemo kroz edukativne filmove pokušati da prenesemo osnovnu poruku o štetnosti kada su u pitanju narkotici, kada je u pitanju duvanski dim i sve ostalo što može da se podvede pod bolesti zavisnosti. Nakon održanog predavanja za sve učenike, članovi udruženja Zdravo odrastanje će otpevati svaku po jednu muzičku numeru i to će biti jedna onako zaokružena priča vezana za ovu temu. Inače, ova manifestacija, deca se redovno okupljaju u prostorijama Crvenog krsta gde i pripremaju svoje tačke, inače, za ovaj program sarađujemo sa Domom zdravlja u Šidu, gdje će oni biti uključeni u ovaj deo i naravno podršku škola, što je najvažnije, jer škole su nam oni osnovni saradnici i motivatori da prenesemo deci poruku. Najlepše hvala na razgovoru i izdvojenom vremenu.